Šta za mene znači današnji dan? Pa današnji dan za mene znači nešto posebno. Na današnji dan 1992. godine Bošnjaci i Hrvati u Bosni i Hercegovini su glasali za nezavisnost, da jednog dana svi živimo skupa sretni u Njemačkoj. Onda glasali smo za to da oni bivši komunisti postanu najveći vjernici. Onda glasali smo za to da se diplome više ne moraju sticati učenjem na tim visokoškolskim ustanovama, već da se može kupiti kod Prcića, da se može kupiti ono malo u Zagrebu, malo u Sarajevu i tako. I onda glasali smo još da se ti sudski procesi ne moraju ono baš strogo voditi, da se neka ubistva mogu i zataškati, zavisno ko je ubio. Znači, ako je ubio neko ko je anonimus, da mora u zatvor, ili ako je ukrao drva, ali ako je neko čiji je babo u stranci ili otac, da se to ubistvo može zataškati. Zato smo mi glasali onaj 92. godine. Onda glasali smo, na primjer, da predsjednici nekih stranaka mogu na primjer rijeku, tok rijeke promijeniti, da naprave sebi vilu. Glasali smo za mnoge stvari, ali za mene je to ono nekako osnovno i to su neke najvažnije stvari po meni koje smo mi dobili onaj nezavisnošću Bosne i Hercegovine.